شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم واتبعهم بالهدى إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Plemeniti gospodar otpočeo je svoju knjigu sa hvalom sebe, sa pohvalom na sebi. Počeo je svoju knjigu sa objašnjenjem i jasnom porukom da je on stvoritelj svih svjetova. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Gospodar je obznanio ljudima na početku objave kada je u pećini Hira preko meleka Džibrila rekao svome poslaniku sallallahu alaihi wasallam: Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara, da je on onaj koji je stvorio sve. Njegovo stvaranje je neizmjerno. Sve što je stvorio, vidljivo i nevidljivo, stvorio je onako kako on želi, sa razlogom i mudrošću, da bi vjernik spoznao njega kao gospodara i onda njega jedino onako kako on to želi veličao. On je dao svoju knjigu svome poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da bude svjetlo svim ljudima, da bude pečat svih uputa, da bude na vrhuncu onoga što će ljudima ikada i uvijek trebati u životu na ovom svijetu i onome što dolazi nakon smrti. Allah uzvišeni je učinio Kur'an govorom koji je vjerniku najdraži. Vjernik kada spozna gospodara, onda najviše što voli i želi jeste bliskost toga gospodara. Blagodat i blizina na koju Allah upućuje svoje robove počinje sa početkom Kur'ana. Kada je spomenuo gospodar da je on stvoritelj svih svjetova, ukazao nam je na to da je on onaj koji nam je kroz to stvaranje dao sve blagodati. I to je stepen koji se podrazumijeva kada čitamo prvi kur'anski ajet: Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Da znaš da je mene i tebe stvorio Allah i da tu blagodat života koju nam je dao, neizmjernu, ne možemo vrednovati osim da mu uzvratimo sa zahvalnošću. Ebu Davud bilježi u svom sunenu:
od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam na hađu, kada su mušrici dolazili da obavljaju obrede hađa, dolazio i nastojao ljudima da predstavi Kur'an. Pa je onda ljudima rekao: Ela rajulun yahmiluni ila qawmihi likay ubelliga kelame rabbi fa inne Kurejšen mene'uni en ubelliga kelame rabbi. Ima li neki čovjek koji će me odvesti svom narodu da im prenesem gospodara moga govor, jer su me Kurejšije spriječile da prenosim govor moga gospodara. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam tražio način prije svega da ljudima prenese govor njegovog gospodara. Zato što svako onaj ko spozna svoga gospodara najviše voli da čuje ono što mu njegov gospodar govori. Kaže plemeniti gospodar u suri Al-Waqi'a: Fela uqasimu bime waqi'in nujum. Ja se zaklinjem mjestima na kojima se nalaze zvijezde. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَذِيمٌ. A to je, kad biste znali, velika zakletva. إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ. On je doista Kur'an plemeniti. فِي كِتَابٍ مَكْنُونَ. U knjizi skrivenoj. لَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ. Njega ne dodiruju osim oni koji su čisti. تَنْزِيلٌ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. On je objava od gospodara svih svijeta. Levhi Mahfuz, u kojem je zapisan Kur'an, je jedina stvar koju mi vidimo iz Levhi Mahfuza. Jedini prozor u Levhi Mahfuz je taj govor koji je gospodar objavio svom posljednjem poslaniku. To je zato što je Kur'an najbolji izvor spoznaje. Spoznaje suštine bivstvovanja, spoznaje suštine svijeta, spoznaje suštine života i smrti. U hadisu kojeg bilježi ima Buharija od Ebu Hurejre radijallahu anhu, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: rekao je plemeniti gospodar: inne ene inda vanni abdin bi. Ja sam sa svojim robom kada o meni razmišlja. Wa ene ma'ahu iza zekereni. I ja sam sa njim kada me spomeni. Fa iza zekarani fi mela'in. Kada me spomeni u nekom društvu, zekertuhu fi mela'in hajrin minhum. Ja ga spomenem u društvu koje je bolje od tog društva. Wa iza etani mešen etejtuhu hervaleten. Kada mi se približi hodajući, ja njemu idem žureći. Pa kada samo govoriš Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allah tebe spomene po imenu među melekima koji veličaju njega oko arša i koji drže arš milostivu. Kada je tako samo sa spominjanjem gospodara, kako je onda kada čovjek
čita njegov uzvišeni govor. On je put spoznaje. On je put imana i vjerovanja. Wa innahu latanzilun min rabbil alamin. On je objava gospodara svjetova. Nezale bihi ruhul amin. Njega je sigurni, povjerljivi Džibril donio. Ala kalbik, na srce tvoje. Li te kune minel mundirin, da budeš od onih koji će opomenuti. Koji će opomenuti one koji srljaju. A koji će donijeti radosne vijesti onome ko bude vjerovao. Ja ejuhan nas, kada džavetkum mev'idhatum min rabbikum, wa šifa'u lima fi sudur, wa hudan, wa rahmetu li mu'minin. O ljudi, došla vam je pouka od gospodara vašeg. Kada džavetkum mev'idhatum min rabbikum, wa šifa'u lima fi sudur, i lijek za ono što je u srcima. Lijek ne za jednu stvar, nego za sve jednu stvar koja može da se pojavi kao bolest u srcima ljudi, tu je Kur'an, da bude taj lijek. Međutim, ko zna da je bolestan, on će se i Kur'anom liječiti. A onaj koji je sebe očistio od bolesti, on sebe neće liječiti i neće Kur'an doći do njegovog srca, doprijeti do njegovog bića i neće se on očistiti. Tako da je nakon spoznaje Kur'an lijek. Wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. I on je uputa i milost vjernicima. Čovjek, vjernik, ne sumnja da je Kur'an objašnjenje za sve. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Mi smo tebi objavili knjigu kao objašnjenje za sve. Neko možda zna objašnjenje za neke stvari, a neko ne zna, ali vjernik čvrsto vjeruje da je Kur'an objašnjenje za sve. Kur'an je sušta istina. Wabil haqqi enzelnahu, wabil haqqi nezel. Mi smo ga istinski objavili i on je objavljen kao istina, kako kaže gospodar u suri El-Isra. Pa koji bi to bili tragovi ovog veličanstvenog govora posljednje poslanice, koju je poslanik alejsalatu vesselam nama prenio od svoga gospodara? Trag prvi koji se javlja kod svakog vjernika jeste da želi da sazna i spozna više od Kur'ana. Kaže uzvišeni gospodar: وَالَّذِينَ هَتَدَوْا زَادَهُمْ هُدَا وَآتَهُمْ تَقْوَهُمْ. Oni koji su na pravom putu, on, Allah im uputu povećava i povećava im bogobojaznost. Pa je drugi trag ljubavi prema Kur'anu nakon njegovog povećanog studiranja, izučavanja i učenja povećana bogobojaznost. Pogledaj kako gospodar opisuje učene ljude, najučenije ljude. Šehid Allahu ennehu la ilaha illa huva, wal malaikatu wa ulul ilmi qa'imen bil qist. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega. I meleki i oni kojima je dato znanje. Pa je nakon meleka, koji su bezgriješni i koji su svi bez izuzetka vjernici u Allaha i sve ono
što je Allah objavio nakon vjernika, Allah kaže da su svjedoci njegove jednoće učenjaci. Kaže uzvišeni gospodar, innama jahša Allahe min ibadihi ulama. Doista se istinski Allaha boje, od njega strahuju samo učenjaci. A zatim da objasni koji je to put kojim idu učenjaci, u sljedećem ajetu kaže gospodar, innal ladina yatluna kitaba Allah wa aqamu salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Doista oni koji čitaju ajete, koji čitaju Allahovu knjigu, obavljaju namaz i udjeljuju od onoga što smo im mi dali tajno i javno, očekuju trgovinu, očekuju zaradu koja neće nikada nestati. Da im Allah, kaže dalje u ajetu, dadne nagrade koje su zaslužili i da im da više od svoje blagodati. Ako razmisliš o ovom ajetu, vidjet ćeš da Allah kaže, oni koji čitaju Allahovu knjigu, obavljaju namaz i udjeljuju od onoga što im mi dajemo tajno i javno. Pa oni čitaju Allahovu knjigu tajno i javno. I obavljaju namaz tajno i javno. I udjeljuju od onoga čime ih je Allah obskrbio tajno i javno. I zato ćeš vidjeti da su posebni Allahovi robovi oni koji se najviše druže sa Kur'anom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ehlul Kur'an, ehlullahi wa khasatuhu. Ehlul Kur'an, nazvao ih je onima koji su u stalnom druženju sa Kur'anom. Oni, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji se stalno druže sa Kur'anom, oni su oni posebni Allahovi robovi i njegovi odabrani Allahovi robovi. I zato ćeš vidjeti da vjernik kada je sam uzme i čita Allahovu knjigu. Čita govor svoga gospodara. Kao što zaljubljen čovjek voli da bude sa svojom drugom, vjernik još više, mnogo više i neuporedivo više voli da se druži u osami sa Kur'anom. I onaj koji se tako druži sa Kur'anom, on postaje od onih koji su posebni Allahovi robovi i koji će biti odabrani Allahovi robovi. Sljedeći trag Kur'ana jeste da Kur'an čovjeka uči iskrenosti u svemu onome što čovjek radi. Iskrenost u smislu istinoljubivosti. I iskrenost u smislu iskrenog odnosa prema gospodaru. Kaže uzvišeni gospodar, يُفُونَ بِالنَّذْرِ وَيَحَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا. Oni svoje zavjete ispunjavaju i boje se dana na kojem će se veliko zlo desiti, na kojem će nedaća prevladati. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. I oni drugima udjeljuju hranu koji su siromašni i koji su porobljeni. Innama nut'imukum bi vajhillah.
La nuridu minkum jazaan wala shukura. Mi vas hranimo isključivo Allaha radi. Ne želimo od vas ni zahvalu, niti naknadu. Pa je trag Kur'ana na vjerniku da vjernik ono što radi, radi ne želeći pohvalu od ljudi, niti želeći naknadu za ono što radi. Kulna es'alukum alejhi ejran illa mawadda fil qurba. Reci, ja od vas ne tražim nikakvu naknadu. Samo želim da održavamo rodbinske veze. Od tragova Kur'ana jeste da čovjek u njemu nalazi sreću u svom životu. Kaže uzvišeni gospodar u suri An-Nahl: "Men amila salihan min dhakarin aw untha." Ko bude dobra djela radio, bio muškarac ili žena, wa huwa mu'minun, a vjernik je, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, mi ćemo mu dati da proživi lijep život, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, i dat ćemo im nagrade bolje nego što su zaslužili, ili dat ćemo im nagrade za najbolje što su radili. A zatim objašnjava gospodar na koji način se dolazi do dobrog djela i na koji način se dolazi do lijepog života. Pa kaže: "Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'iz billahi minash shaytanir rajim." Kada budeš htio učiti Kur'an, onda od Allaha zamoli da te zaštiti od prokletog šejtana. Ako pogledaš sva djela koja čovjek može da uradi i da se za njih nada za nagradu kod uzvišenog gospodara, vidjet ćeš da nije propisano sunnetom ili Kur'anom da čovjek traži zaštitu od Allaha prije toga, osim kada hoće čitati Allahovu knjigu. Prije namaza nije propisano proučiti ovu Bibliju. Prije abdesta nije propisano proučiti euzubilu. Prije hađa nije propisano proučiti euzubilu, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko obavi ispravno hađ, kome hađ bude bez grijeha, ući će u džennet. Ali kada hoćeš čitati Kur'an, onda je gospodar propisao da tražiš zaštitu od prokletog šejtana, jer najviše gdje se šejtan ispriječi između čovjeka i njegovog gospodara jeste onda kada hoće čitati Kur'an. Da ne razumije Kur'an i da dok čita Kur'an možda razmišlja o nečemu drugom, ili ako razmišlja da pogrešno shvata. Sljedeća stvar ili trag ljubavi prema Kur'anu jeste da se kod čovjeka javlja želja. Javlja se želja za onim svijetom. Kaže gospodar svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Kul innama ana bashar mislukum." Reci, ja sam samo čovjek poput vas. Juha ilaj, meni se objavljuje. Kul innama ana basharun mislukum juha ilajja annama ilahukum ilahu vahid, meni se objavljuje da je vaš gospodar jedan gospodar. Femen kane jerđu liqa'a rabbihi, pa onaj koji želi susret sa svojim gospodarem, onaj koji žudi za susretom sa svojim gospodarem, falyamal amalan saliha, neka radi dobra djela, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, wala yushrik fi ibadati rabbihi ahada, i neka u činjenju dobrog djela nikakvog druga svome gospodaru ne pripisuje. Sljedeći trag
ljubavi prema Kur'anu jeste da čovjek vrijednuje više ono što radi za onaj svijet nego ono što radi za ovaj svijet. Kaže uzvišeni gospodar u suri Al-Mulk: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. On, Allah je stvorio život i smrt da vidi ko će od vas raditi bolja djela. Nije rekao ko će od vas više raditi, ko će od vas imati mnogobrojnija djela, već je rekao čija će djela biti bolja. Pa čovjek koji razmišlja o Kur'anu, taj Kur'an ga podučava, ostavlja u njegovom učenju trag da on gleda koje djelo je ispravnije, bolje da uradi. Da li je bolje da bude dobročinitelj prema nekome strancu ili prema svom rođaku? Da li je bolje da klanja ili da uči dobrovoljno? Da klanja dobrovoljni namaz ili da nauči nekoliko ajeta ili propisa svoje vjere? Jedan od tragova ljubavi prema Kur'anu jeste mehko srce. Mehko srce. Imam Muslim bilježi u svom sahihu od Abdullaha ibn Mes'uda radijallahu anhu da je ibn Mes'ud spomenuo jedan povod objave kada je uzvišeni Allah rekao u suri Al-Hadid: kada je uzvišeni Allah rekao u suri Al-Hadid: أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Zar nije došlo vrijeme أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Zar nije došlo vrijeme da se vjernicima smekšaju srca kada se spomene Allah i kada i ono što je Allah objavio? Zar nije došlo vrijeme da se vjernicima smekšaju srca kada se spomene Allah i ono što je objavljeno od istine? وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَلُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. I da ne budu poput onih kojima je knjiga bila objavljena prije, pa su zato što je prošlo mnogo vremena srca njihova postala gruba. Kaže Abdullah ibn Mes'ud u ovom hadisu kojeg bilježi ima Muslim od njega: od početka objavljivanja Kur'ana do objave ovog ajeta bilo je 4 godine. Još su vjernici bili mala skupina u gradu kod Kabe. Još su bili malobrojni i još su bili svi na velikim mukama. I tek su poneki od njih počeli javno da ispoljavaju svoje vjerovanje. U tome im gospodar kaže: zar nije došlo vrijeme da se smekšaju srca vjernika kada se Allah spomeni i ono što on od istine objavi? Trag ljubavi prema Kur'anu jeste ljubav prema vjernicima. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Doista su vjernici samo braća, pa popravite stanje između dva vaša brata. Popravite stanje između dva vaša brata.
Ovo je ajet koji je gospodar ostavio da bude vječna uputa. Na početku Islama. Da ljudi kada budu dolazili poslije poslanika sallallahu alaihi wasallam i njegovih ashaba znaju da je neminovno da dođe do spora među vjernicima. Međutim, ako budu slijedili kuranske upute, onda ćeš vidjeti da treba da se potrude da pomire vjernike. Ali kako će pomiriti vjernike? Tako što kad neko sazna za nešto, ode i ispriča trećoj osobi, pa ta treća četvrtoj i tako u krug, sve idući okolo osobe o kojoj se radi. I onda se zađe u veliki grijeh. Zađe se u nemimet. Prenošenje riječi s ciljem zavađanja. Govori se o ljudima tako kako ne bi voljeli da se to o njima priča. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu kojeg bilježi Buhari od Huzejfe radijallahu anhu: La yadkhulul jannata namman. Onaj koji prenosi riječi s ciljem zavađanja ljudi neće ući u džennet. Dođe i obraduje se kad mu neko kaže: znaš šta je rekao taj taj za tebe? Kaže: šta je rekao? Pa kaže: rekao je to i to. Pa kaže: znali onaj treći da je taj prvi za mene to rekao? Draga braćo, gibet i nemimet se završavaju onda kad ga čuješ. Onda kad čuješ, tad staviš tačku. Ti budeš tačka na tome. A ne učiti ih dine sirat al mustaqim na namazu i poslije namaza kaže: jesi čuo što je onaj rekao? Surja Al-Anfal na početku samom kaže gospodar: jes'alunaka 'anil anfal. Oni tebe pitaju o ratnom plijenu. Kulil anfalu lillahi wa rasul. Reci: ratni plijen pripada Allahu i njegovom poslaniku. Fattakullaha wa aslihu dhata bainikum. Bojte se Allaha i popravite svoje međusobno stanje. Wa ati'u Allaha wa rasula. I budite pokorni Allahu i njegovom poslaniku. Pitali su gdje i šta i kako da urade sa ratnim plijenom. Pa im gospodar nije odmah odgovorio šta će da urade sa ratnim plijenom. Nego im je rekao: innamal mu'minun alladine idha dhukira Allahu vajilat kulubuhum. Doista su vjernici samo oni koji kada se Allah spomene, srca njihova se strahom ispune. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِمَانًا. A kada se čitaju njegovi ajeti, to im vjerovanje povećava. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. I oni se oslanjaju na svoga gospodara. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Oni koji namaz uspostavljaju i dio onoga što im mi dajemo udjeljuju. أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا. Oni su pravi vjernici. Lahum maghfiratun 'inda rabbihim. Njima pripada oprost kod njihovog gospodara u Ajnul Kerim. I nagrada plemenita. Još gospodar ne govori o podjeli i propisima plijena. Tek nakon desetina ajeta ili četiri stranice on kaže: innama wa'lamu annama amwalukum wa auladukum, i tako dalje objašnjava kako će se podijeliti ratni plijen. Zbog toga što od svih dunjalučkih stvari najbitnija je sloga
među vjernicima, najbitnije je popravljanje stanja vjernika. Mnogo bolje nego ono što mi sebi zacrtamo kao prioritete u našim životima ili eventualno u našem radu. Jedan od tragova Kur'ana jeste da onaj koji čita Kur'an mora pustiti suzu. Koga Kur'an ne rasplače, toga ne može ništa rasplakati. Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Isra, وَبِالْحَقِّ أَنْزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْنَاهُ. Mi smo ga istinski objavili kao istinsko objavili. A zatim kaže وَفَرَقْنَاهُ قُرْآنًا لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثِ. Mi smo ga podijelili da ga postepeno čitaš ljudima. وَفَرَقْنَاهُ وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثِ وَنَزَّلْنَاهُ تَنْزِيلًا. Istinski smo ga objavili. إِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهِ إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ يَخِرُّونَ لِلْأَذْكَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا. Oni kojima su knjige date prije vas, kada ga čitaju, oni plaču i to im povećava strahopoštovanje prema uzvišenom gospodaru. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je praktično stalno pokazivao tragove njegove ljubavi prema Kur'anu. Kaže Aisha radijallahu anha, kako bilježi Muslim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stalno spominjao uzvišenog gospodara. U hadisu kojeg bilježi i Buharija i Muslim, kaže Aisha radijallahu anha, kada bi mi došla mjesečnica, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi mi legao u krilo između ostalog i učio bi Kur'an. Kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, kako bilježe Buharija i Muslim, jedne noći sam noćio kod svoje tetke Mejmune, žene Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa sam legao na jastuk, na stranu jastuka do njih. Nekada u noći Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao, protrljao je svoje oči, pogledao je prema gore i proučio je inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Doista je u stvaranju nebesa i zemlje, promjene dana i noći, dokaz ili dokazi za one kojima je Allah dao razum. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Onima koji Allaha spominju stojeći, sjedeći i ležeći. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adhaban nar. Gospodaru naš, ti ovo uzalud nisi stvorio, pa nas sačuvaj vatre, sačuvaj nas kazne u vatri. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Gospodaru naš, onaj koga ti u vatru uvedeš, ti si njega ponizio. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Gospodaru naš, mi smo čuli pozivača koji je pozivao u vjerovanje. Fa amanna, pa smo povjerovali. Rabbana faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Gospodaru naš, pa nam oprosti grijehe i sačuvaj nas vatre. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawm al-qiyamah. I gospodaru naš, daj nam ono što si nam obećao preko poslanika i nemoj nas poniziti u vatri. Fastajaba lahum rabbuhum.
pa im se odazvao njihov gospodar. Enni la udiu amela amili mihi. Ja neću umanjiti i neće propasti djelo nikoga od vas. Jer gospodar se odaziva onome koji mu dovu upućuje, kaže Abdullah ibn Abbas dalje u ovom hadisu, pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam uzeo abdest, abdestio se, pa je klanjao, kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu, Abdullah ibn Abbas klanjao je dva rekata, pa je klanjao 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 dva rekata, 12, pa je onda klanjao, kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, jedan rekat, odnosno prije sabaha klanjao još dva rekata. Kaže Abdullah ibn Abbas, čuo sam poslanika sallallahu alaihi wasallam kada bi bio na seđdi, da je govorio Allahumma ij'al fi qalbi nura, Allahu daj u moje srce svjetlo. Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi basari nura, i u moj vid svjetlo. Wa fi sam'i nura, i u moj sluh svjetlo. Wa min amami nura, i ispred mene daj svjetlo, i iza mene daj svjetlo, i iznad mene daj svjetlo. Gospodaru moj, učini me svjetlom i daj mi svjetlo. Uzvišenog gospodara molim da nama da svjetlo i da nas učini svjetlom i da Kur'anom u životu svjetlimo sebi i drugima svjetlom sa kojim je zadovoljan naš plemeniti gospodar. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.